Želeći da pomogne lokalnim proizvođačima i izlagačima Pirotske peglane Kobasice, Udruženje proizvođača Pirotske peglane u saradnji sa turističkom organizacijom i gradom Pirotom pokrenuće internet izlaganje, predstavljanje, promociju i prodaju proizvode izlagača, članova Udruženja proizvođača Pirotske peglane Kobasice. Za ove namene uskoro počinje da radi i sajt namenjen upravo ovom proizvodu sa svim izlagačima koji imaju proizvedenu peglanu Kobasicu. Posetioci sajta će moći da se informišu o zaštiti geografskog porekla i imena elaboratu zaštite proizvoda, retrospektivi svih sajmova peglane kobasice, videozapisima proizvođača i njihovog predstavljanja, obaveznoj analizi bezbednosti proizvoda svih izlagača, kao i markicama sa QR kodom i karakteristikama proizvoda. Sajt na internetu nastavit će sa radom i posle 30. januara kada se planira ocena kvaliteta proizvoda koju će dati stručni žiri u prostorijama ekonomske škole u Pirotu. Na internet prezentaciji, odnosno sajtu, naći će se 30 -tak lokalnih proizvođača i dugogodišnjih izlagača ovog proizvoda. Svi i proizvodi izlagača i proizvođača poslati su u veterinarski institut Niš na mikrobiološku analizu. Rezultati analize kao i početak rada sajta Peglena kobasica i predstavljanje proizvođača piće dostupno najverovatnije od 25. januara. Manifestaciju podržavaju Tigar Tires, Dunavo osiguranje Pirot, lokalni mediji i portali Ekonomska škola, Sportski centar, Dom kulture, javno preduzeće Komunalac i mnogi drugi.